Asfaltiranje puta u ulici Matije Gupca u Šidu privodi se kraju. Potpuna rekonstrukcija gornjeg sloja urađena je u dužini od 1050 metara, a u planu je spajanje sa Bosutskom i mostićem preko Šidine ka Belnjači. Za stanovnike ove ulice to znači kvalitetnije i bezbednije odvijanje saobraćaja nakon skoro 50 godina. Konačno novi asfalt u vašoj ulici, koliko će to vama značiti? Mnogo, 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 mnogo i hvala cijeloj upravi Šidskoj opštini što nam je to napravila. Od 75. godine nije rađeno asfalt ovo. Evo sad prvi put se obnavlja. To je sad opet drugačije. Za navedene radove iz budžeta opštine Šid izdvojena je 15 miliona dinara. Predsednik opštine Šid Zoran Semenović danas je proverio kako se odvija završna faza asfaltiranja. Izašli smo u susret meštanima ove naše ulice Matije Gupca u dužini od oko 1050 metara. U potpunosti se rekonstruiše kolovoza konstrukcija. Radi se sa asfalt betonom 16-icom. To je kvalitet asfalta koji će ispuniti sve potrebe ove ulice. Siguran sam da, eto, da gotovo posle 50 godina koliko nije ništa rađeno, ovo će da dane novu boju ovoj ulici. U ovoj ulici planiramo da uradimo i atmosfersku odvodnju, bit će urađene bankine i ovo je jedna od ulica koja će u nekoj perspektivi da izlazi na ovaj deo Šida prema Lipovači, prema Benjači i koja će da ima svoju bitnost i značajnost kao što uvijek imala. Novi sloj asfalta izliven je i kod prilaza sportskoj hali, gde je put spojen sa postojećim parkingom, čime je omogućen bezbedniji izlaz automobila na glavni put preko ulice Matije Gupca. Narednih dana biće nasut tucanik u Zivičnjak, čime će radovi biti završeni, a ulica otvorena za normalno, daleko ugodnije odvijanje saobraćaja.